Srpska zemlja u srednjem veku je bila prepuna kamenih utvrđenja. Svako brdo, svaki prolaz i rečna obala imala je svoj grad, stražara. Neka utvrđenja su podizana da čuvaju prestonice, nekada brane prolazi rudnike, manastire, a nekada su bila poslednje utočište pred nadolazećom vojskom. U ovom videu poredit ćemo najznačajnije utvrđenja na srpskom srednjovekovnom prostoru, od dunavskih zidina Smedereva i Golupca, preko magličkih stena i Ibra, sve do primorskih bedema Kotora i Skadra. Posmatrat ćemo i kroz nekoliko ključnih aspekata: položaj i nepristupačnost, vojnu odbranu, arhitekturu i strateški značaj koji su imale. Koja je bila najbolja? Koja bi najduže odolevala opsadama? A koja je, iako mala, svojim položajem mogla da zaustavi čitavu vojsku? Dobrodošli u poređenje srednjovekovnih tvrđava, gde kamen, visina i dovoljna količina namirnica odlučuje ko će preživeti, a ko će pasti u legendu. Dubrovnik nismo ubrojili u srpsko utvrđenje, iako je pripadao srpskom etnicitetu jer je u srednjem veku bio nezavisna republika. Ako bi ubrajali njega, sigurno bi bio u top 3, ako ne i najbolji za odbranu. Treba naglasiti da bi hipotetička odbrana dosta zavisili od broja vojnika iza zidina, njihove obučenosti i motivisanosti, ali da mi to ovde ne možemo uzeti kao krucijalne činioce jer bi u mnogome zakomplikovalo poređenje, pa ćemo se fokusirati isključivo na položaj, odbranu, prednosti i nedostatke. Maglič kod Kraljeva. Položaj. Na vrhu uskog grebena iznad doline Ibra, gotovo nepristupačan sa svih strana. Odbrana. Sam teren je prirodna barijera, samo jedan ulaz, uzan prilazni put. Gradnja. Kamen, solidno debeli zidovi, 7 kula, moćna glavna kapija. Prednost. Nije bilo lako ni prići, a kamoli napasti. Nedostatak. Ograničen prostor i snabdevanje vodom prilikom duže opsade. Mali smeštajni kapaciteti. Maglič je možda jedna od najboljih tvrđava u pogledu nepristupačnosti. Smederevska tvrđava. Položaj. Na ušću Jezave u Dunav, prirodno branjena sa 2 strane vodom i sa 3. strane dubokim jarkom. Odbrana. 25 masivnih kula, masivni bedemi do 4,5 metra debljine, bastioni i rovovi. Prednost. Glavni bedem prema kopnu bio je najjači deo, dok je reka štitila ostale. Nedostatak. Sa pojavom artiljerije, zidovi gube prednost. Smederevska tvrđava je bila jedna od najboljih tvrđava za odbranu od klasičnih srednjovekovnih vojski. Golubačka tvrđava. Položaj. Na steni iznad Dunava, ulaz u Đerdapsku klisuru. Odbrana. 9 kula, uske kapije i velika reka kao bedem. Konfiguracija terena takođe ide u prilog odbrani. Prednost. Praktično nepristupačna sa rečne i kopnene strane. Nedostatak. Teško snabdevanje tokom duge opsade, naročito ukoliko protivnik ima nekoliko lađa kojima bi sprečio dopremanje sa vode. Golubačka tvrđava je najbolja tvrđava za kontrolu prolaza, mala, ali ne premala, na gotovo neosvojivoj poziciji. Koznik kod Brusa. Položaj. Na 920 metara nadmorske visine, sa vidikom na sve prilaze. Odbrana. Zidovi su pratili prirodni oblik stene, sa više kula i jakom unutrašnjom citadelom. Prednost. Odlična kontrola puteva i sigurna pozicija. Nedostatak. Dalje od većih naselja, u slučaju opsade, gotovo nemoguće snabdevanje. Koznik je tipičan primer planinske tvrđave sa odličnom odbranom, ali ograničenim resursima. Ras. Položaj. Na teško pristupačnom platou, okružen klisurama. Odbrana. Spoj prirodnih prepreka i zidova koji štite administrativno sedište. Prednost. Izuzetna strateška pozicija i simbol državne moći. Nedostatak. Nije bio dizajniran za dugotrajne opsade, već kao politički centar. Ras je imao snažnu simboličku i odbrambenu vrednost, ali u slučaju duže opsade ne bi mogao izdržati dugo. Zvečan.
Položaj. Na vulkanskom konusnom brdu, na 800 metara nadmorske visine iznad reke Ibra. Odbrana. Strmi padovi sa svih strana, pristup moguć samo jednim putem. Višeslojni zidovi, citadela na vrhu, više unutrašnjih pojaseva. Prednost. Jedna od najnepristupačnijih tvrđava na Balkanu. Sam položaj zahtevao je ogromne napore osvajača. Nedostatak. U slučaju duže opsade, dopremanje resursa u grad bi bilo gotovo nemoguće. Međutim, postoje legende da je grad imao podzemne tunele do podzemnih izvora vode. Dakle, Zvečan je prirodna tvrđava, vojnički gotovo savršena pozicija. Novo brdo. Položaj. Na brdu sa širokim pogledom na rudonosni kraj. Odbrana. Dvostruki bedemi, unutrašnja citadela, 9 kula, okolni rovovi, debeli zidovi. Prednost. Jedno od najbogatijih i najjače utvrđenih središta u srednjem veku. Nedostataka gotovo i da nije bilo, osim problema u snabdevanju prilikom dugotrajnih opsada. Novo brdo je bilo kombinacija bogatstva i vojne snage, najveći grad u srpskim zemljama. Jeleč, kod Sjenice. Položaj. Na padinama planine Golije, visoka i strateška pozicija. Odbrana. Prirodne litice, debeli zidovi, mala citadela. Prednost. Izuzetno teško pristupačan, savršen za sklonište i za mali broj branioca. Nedostatak. Izolovanost i nedostatak snabdevanja. Mali smeštajni kapaciteti. Jeleč je tipična planinska tvrđava posljednjeg otpora. Užička tvrđava. Položaj. Na stenovitom brdu iznad Ćetinje dominira gradom i dolinom. Odbrana. Kameni bedemi prate teren, više nivoa i kula. Prednost. Kontrola puta ka Drini teško osvojiva direktnim napadom. Nedostatak. Ograničen prostor i zavisnost od reke za vodu. Mali smeštajni kapaciteti. Užička tvrđava je klasičan primjer urbane odbrane u tesnoj klisuri. Prizrenska tvrđava. Položaj. Iznad grada sa potpunim nadzorom nad Drimom i prilazima Metohiji. Više linija bedema, citadela kule, prirodna uzvišenja. Prednost. Simbol vladarske moći i odlična taktička tačka. Nedostatak. Velika površina, ne toliko debeli zidovi. Teže je braniti sve sektori istovremeno. Prizrenska tvrđava je bila srce južnih srpskih zemalja, kombinacija prestiža i odbrane. Kotorska tvrđava. Položaj. Uzdiže se iznad starog grada Kotora na padinama brda Sveti Jovan, 260 metara iznad nivoa mora. Odbrana. Sistem bedema koji se penje više od 4,5 km uzbrdo, sa nizom bastiona, kula i kapija. Prednost. Izuzetan pogled i kontrola nad Bokokotorskim zalivom, prilaz je strm, uskim stepenicama, gotovo nemoguć za napad. Gradnja. Srednjovekovni temelji su kasnije dograđivani od strane mletačkih vlasti. Nedostatak. U dugim opsadama zavisila bi od dovođenja vode s polja. Osim ako nema jaku mornaricu, neprijatelj ne bi mogao da ugrozi Kotor. Kotorska tvrđava je remek delo obalne odbrane, spoj planine i mora, simbol upornosti i preciznosti srednjovekovnih inženjera. Stari Bar. Položaj. Na visoravni ispod planine Rumije, nekoliko kilometara od obale Jadrana. Odbrana. Zidovi su pratili ivice klisure, debeli kameni bedemi, više kule i kapija sa prirodnim rovom reke Bistrice. Prednost. Izuzetno snažna prirodna pozicija, kontrola kopnenog puta ka Primorju. Gradnja. Mešavina romejske, srpske, kasnije i mletačke arhitekture. Nedostatak. Nije bio pogodan za duge opsade. Siromašnost terena i teško snabdevanje vodom onemogućavali su ga da izdrži duže opsade. Stari Bar je predstavljao utvrđeni grad državu, tvrđava i naselje u jednom, savršeno uklopljen u teren. A sada jedno utvrđenje, idealno za odbranu
ukoliko imate malu grupu boraca. Sokograd Pivski, kod Šćepan polja. Položaj. Na visokoj steni iznad ušća Pive i Tare, prirodna dominacija nad Klisurom. Odbrana. 3 nivoa bedema koji se uzdižu jedan iznad drugog sa unutrašnjim citadelama i osmatračnicama. Prednost. Neosvojiv položaj. Strme litice čine direktan napad, gotovo nemogućim. Gradnja. Čvrst planinski kamen, mali broj pristupačnih puteva, služi i kao utočište u vreme osmanskih najezda. Nedostatak. Odvojenost od većih naselja i ograničeni resursi. Mali smeštajni kapaciteti. Sokograd Pivski je arhetip planinske tvrđave. Više prirodna tvrđava nego ljudska tvorevina, simbol otpora i slobode. Jajačka tvrđava. Položaj. Na uzvišenju iznad ušća reke Plive u Vrbas sa strmim padovima na 3 strane. Masivni bedemi, više kula, glavna citadela sa palatom. Kasnije su dodati bastioni. Prednost. Prirodno zaštićena sa 3 strane vodom i stenama, gotovo nemoguće iznenaditi napadom. Nedostatak. Kao i sve planinske tvrđave, ograničeno snabdevanje u dugoj opsadi. Jajce je najsnažniji i najvažnija tvrđava srednjovekovne Bosne, simbol otpora i kraljevske moći. Srebrnička tvrđava. Položaj. Na visokom brdu iznad grada, okružena dubokim dolinama. Odbrana. Debeli kameni bedevi, više linija zidova, prirodna izolacija. Prednost. Kontrola nad rudnim područjem, srebro izuzetno važno za ekonomiju. Nedostatak. Izložena napadima sa više strana, iako prirodno dobro branjena. Srebrnica je bila ekonomski stub i tvrđava od velike strateške vrednosti. Međutim, ukoliko bi bila izložena masovnoj i dugačkoj opsadi, ne bi mogla izdržati. Bobovac. Položaj. Na uskom planinskom grebenu kod Vareša, okružen strmim liticama. Odbrana. Dvostruki bedemi, citadela, kraljevski dvor unutar zidina i jedan jedini pristupni put. Prednost. Izuzetno teško pristupačan teren, prirodna zaštita sa svih strana. Nedostatak je to što je potpuno izolovan i najjače oružje u opsadi bi bila glad. Bobovac je bio srce kraljevske vlasti, najbezbednija, ali najusamljenija tvrđava. Skadarska tvrđava. Položaj. Na ušću reke Bojane, blizu Skadarskog jezera, prirodno branjena vodom. Odbrana. Masivni bedemi, više kula, rovovi, citadela u centru. Prednost. Kontrola važne rute ka Jadranskoj obali, lako snabdevanje preko vode. Nedostatak je taj što je tvrđava velika i potreban je veliki broj vojnika za potpunu odbranu. Skadarska tvrđava je bila ključna primorska i rečna odbrambena tačka, snažna i dobro pozicionirana. Markov grad kod Prilepa. Položaj. Na visokim kapijama iznad Prilepa sa potpunim nadzorom doline. Odbrana. Masivni bedemi, kule, višeslojni sistem odbrane. Prednost. Teško pristupačan, sa strmih strana, idealan za odbranu manje grupe vojnika. Nedostatak. Ograničen prostor i zavisnost od lokalnih izvora vode. Markov grad je bio tvrđava koja je odgovarala brzim napadima i skrivanju bogatstva. Skopska tvrđava, Kale. Položaj. Na uzvišenju iznad starog Skoplja, dominira gradom i rekom Vardar. Odbrana. Višeslojni bedemi, kule i citadela, prirodni teren doprinosi odbrani. Prednost. Kontrola grada i pristupa sa svih strana, mogućnost duge odbrane i veliki smeštajni kapaciteti. Nedostatak. Velika površina, teško branjiv svaki sektor odjednom. Skopska tvrđava je bila ključna strateška tačka za kontrolu jugoistočnih srpskih teritorija. Manasija. Položaj. U uskoj dolini Resave, okružen šumovitim brdima koja pružaju prirodnu zaštitu. Odbrana.
12 masivnih kula povezanih debelim zidinama do 3,5 metra sa spoljnim šancem i manjim zidom. Glavna donžon kula služila je kao poslednje utočište. Prednost: savršen spoj duhovnog i vojnog centra, moderna fortifikacija za svoje vreme prilagođena odbrani od artiljerije. Nedostatak: dolinski položaj ograničava vidik i omogućava neprijatelju da zauzme obližnja brda i pozicije blizu gradskih bedema. Nakon što smo uporedili neke od najjačih srednjovekovnih tvrđava, po nepristupačnosti, snazi zidina, kapacitetu za smeštaju vojske i snabdevanju, dobili smo sliku koja pokazuje da odbrana nije zavisila samo od kamena, već i od mudrosti graditelja i izbora terena. U tom poređenju izdvojili smo 3 tvrđave koje se izdvajaju kao najbolje utvrđene i sposobne da iznesu najdužu opsadu. Sada ćemo izvesti zaključke u kojima ćemo videti koje utvrđenja su bila najbolja za dugoročne opsade. Počet ćemo sa kratkim zaključcima. Najnepristupačnije tvrđave bi bile Zvečan, Maglič, Sokopivski i Kotor. Najjače fortifikacije bi bile Smederevo, Manasija, Novo Brdo. Najbolje za snabdevanje bi bile Kotor, Skadar, Smederevo i na neki način Novo Brdo. Najbolje strateške pozicije imaju Novo Brdo, Smederevo, Prizren, Skadar, Skoplje. Najveće kapacitete za smeštaj vojske bi imale Smederevo, Novo Brdo, Prizren i Skoplje. Međutim, ako bi bili prinuđeni da u slučaju nekog napada izaberemo koji grad bi branili, a da najduže izdržimo, izbor bi pao na ova 3. Smederevo, zbog svojih debelih zidina, odlične pozicije i mogućnosti dopremanja namirnica preko reke. Zatim Kotor, jer ima 2 puta snabdevanja, jedan preko vode, a drugi preko planina. Konfiguracija terena i zidine dosta bi značile u njegovoj odbrani. Novo Brdo, zbog svojih masivnih bedema, velikih smeštajnih kapaciteta za namirnice i dobrog položaja bio bi dobar izbor u slučaju opsada, a on je to u svakom slučaju dokazao kroz istoriju. Šta vi mislite o ovoj rang listi? Da li biste vi imali nešto da dodate? Prokomentarišite koje utvrđenje bi vi izabrali za vas i vašu vojsku da se igrom slučaja vratite u srednji vek i da morate da branite vaše živote. Pišite u komentarima. Pozdrav!